Projekat ima za cilj smanjenje stope nezaposlenosti kod osoba sa invaliditetom, a ostvaren je kroz obuku i praksu iz grafičkog dizajna za 6 osoba sa invaliditetom u štamparijama Opus 3 i Obod. Jedna je štamparija, da kažem ovako, klasična AD Obod, a druga je digitalna, tako da su imali iskustvo i sa jednom i drugom vrstom štampe. Naučili su sve što se tiče izrade vizit karti, infobrošura, flajera, postera i tako dalje. Tako da su sa tim, da kažem, i konkurentni na tržište rada. Projekat je trajao 3 mjeseca, podržan je od Zavoda za zapošljavanje Crne Gore u okviru Grand Shema za finansiranje projekata profesionalne rehabilitacije, aktivnih mjera zapošljavanja, kao i zapošljavanja lica sa invaliditetom.